Na današnjoj sednici Skupštine opštine Stara Pazova odbornici su većinom glasova usvojili svih 29 tačaka dnevnog reda. Razmotrene su izglasane izmene i dopune programa poslovanja vodovoda i kanalizacije, čistoće, urbanizma, opštinske stambene agencije i toplane. Razmotreni su izglasani rebalansi finansijskih planova brojnih ustanova, organizacija kao i svih mesnih zajednica Staropazovačke opštine. Pred odbornicima našle su se informacije o izvršenim jesenjim radovima u poljoprivredi na teritoriji opštine Stara Pazova, kao i informacije o broju učenika u osnovnim i srednjim školama u tekućoj školskoj godini. 47. sednici Skupštine opštine prisustvovali su i direktori javnih preduzeća i ustanova, izvestioci po tačkama dnevnog reda, nekoliko građana, kao i predsjednik opštine Đorđe Radinović sa saradnicima.